U nastavku suđenja ratnom komandantu Draganu Vikiću i još trojici optuženih za ubistvo zarobljenih pripadnika JNA 1992. godine, održanom danas u sudu Bosne i Hercegovine, izvođeni su dokazi drugooptuženog Jusufa Pušine, odnosno održano je direktno i unakrsno ispitivanje najavljenih svjedoka. Vikiću su na današnjem suđenju dali podršku njegovi saborci. Bivšem komandantu specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine Draganu Vikiću sudi se već petu godinu. Optužen je za zarobljavanje, ubistvo i sakrivanje tijela 8 pripadnika Jugoslovenske narodne armije srpske nacionalnosti u Sarajevskom velikom parku u aprilu 1992. godine. Ovo je jednostavno po meni jedna montirana optužnica, a mi ćemo istinom pokazati i dokazati da nas nema ni milimetra u ovom procesu i da uopšte ne znam ko je odlučio da komandant Dragan Vikić bude optuženik u ovom procesu. Od početka suđenja Vikić ima veliku podršku koja ni danas nije izostala. Gospodin Vikić je za njih heroj i drago mi je da su došli da ga podrže. Ovo je zaista pristojno, umjereno i na nivou. Mi smo danas došli ovdje da se, kako smo se divili u ratu našem komandantu kad je nosio zastavu, da je i danas dan ponese i sigurni smo 100% da bez obzira na pokušaje tužilaštva kojem inače mi ne vjerujemo, jer tužilaštvo Bosne i Hercegovine je puno svojih afera, međutim imamo povjerenje u sud Bosne i Hercegovine i sigurni smo 100% da će komandant Dragan Vikić iz ovog procesa izaći kao nevin čovjek. Danas su saslušani svjedoci drugooptuženog. Što se tiče današnjeg suđenja koje je proteklo sasvim dobrom redu, mi smo zadovoljni, ispitali smo nakrsno svjedoke koji su bili, a predloženi su od strane drugooptuženog. Mi smo također imali jedan prijedlog, obzirom da se desila situacija da se meni gospodin javio juče i želio je da da iskaz u korist odbrane Dragana Vikića, odnosno htio je da ispriča ono što je čuo tog dana kada se nalazi u 22. aprila u domu policije i čuo je glas Dragana Vikića kako govori da ne želi da prihvati, da ne zna zašto su doveli zarobljenike tu i da ih vode u CSB. Kako je kazala Dobojlić, zakazano je sljedeće ročište na kojem će također biti saslušani svjedoci drugooptuženog. Podsjećamo, 13. januara 2017. godine potvrđena je optužnica koja Dragana Vikića, Jusufa Pušinu, Nermina Uzunovića i Mladena Čovčića tereti da su počinili ratni zločin protiv ratnih zarobljenika.